Uvaženi gledaoci, pratite vijesti Srpske televizije. Srpska pravoslavna crkva i vjernici danas slave Svetog Savu ili Savin dan, posvećen utemeljitelju srpskog pravoslavlja Rastku Nemanjiću, prosvetitelju i prvom srpskom arhijepiskopu, čovjeku koji se svojevoljno odrekao zemaljske vlasti i zamonašio se. Preminuo je u tadašnjoj bugarskoj prestonici Trnovu 25. januara 1236. godine na povratku iz hodočašća u Jerusalim, poslije jedne diplomatske misije za bugarsku arhijepiskopiju. Prema zapisima iz tog vremena, glas o njegovoj smrti stigao je u Srbiju 27. januara, pa se u Srpskoj pravoslavnoj crkvi na taj dan služe liturgije. Njegove mošti su iz Trnova prenijete i sahranjene u manastiru Mileševi 6. maja 1237. godine. Mošti je spalio Sinan Paša 1594. godine na Vračaru. Na tom mjestu sada je spomen hram posvećen Svetom Savi. Ime Svetog Save nose mnogi toponimi gdje god žive Srbi, a naročito u Srbiji i Crnoj Gori. Poznato je da uspomenu na prvog srpskog arhijepiskopa u Crnoj Gori čuvaju toponimi Savina, Savinica, Savina voda, Savina greda, Savina stopa, Savin izvor, Savin potok, Savina strana, Savin kuk, Savino počivalo. Sjednica Crnogorskog parlamenta o povjerenju vladi nastavlja se danas, kada bi konačno trebalo i da se glasa o podršci aktuelnoj vladi. Demokratski front i njegove pristalice i danas će biti ispred Skupštine, gdje će na video bimu pratiti sjednicu o povjerenju vladi. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić izjavio je da je 24. aprila gotovo fiksiran datum izbora i da je vjerovatnije raspuštanje Skupštine nego ostavka premijera Aleksandra Vučića. Odgovarajući na kritike poslije svog govora na otvaranju Centra za matično ćelije u Kragujevcu, predsjednik poručuje da ne zna kakva je to jeres i povreda Ustava Srbije ako neko želi da čuva svoju naciju. Dijalog Beograda i Prištine nastavlja se danas u Briselu sastankom premijera Srbije Aleksandra Vučića i Ise Mustafe uz posredovanje predstavnice Evropske unije za spoljnu politiku i bezbjednost Federike Mogherini. Kako je navedeno, na sastanku će dvije strane razgovarati o primjeni postojećih sporazuma i razmatrati dalje korake u okviru dijaloga. Danas se obilježava Međunarodni dan sjećanja na žrtve Holokausta. Za datum obilježavanja, odnosno sjećanja na milione žrtava stradalih u Holokaustu tokom Drugog svjetskog rata, izabran je 27. januar, dan kada su jedinice Sovjetske armije 1945. godine oslobodile najveći nacistički koncentracioni logor Auschwitz. Tom prilikom oslobođeno je 7.500 zatvorenika koje su za sobom ostavili nacisti. Međunarodni dan sjećanja na Holokaust se posebno obilježava u evropskim zemljama u kojim je tokom Drugog svjetskog rata život izgubilo 53 miliona ljudi, među kojima gotovo 31 milion civila. New York Times je objavio da Američka centralna obavještajna agencija i Saudijska Arabija sarađuju već dugi niz godina. Bivši američki diplomata Jedi Mike Springman za Sputnik kaže da je CIA tokom 80. godina prošlog vijeka regrutovala borce iz Saudijske Arabije, izdavala im vize, slala ih u Sjedinjene Američke Države na obuku, a zatim na ratišta u Jugoslaviju, Irak, Libiju i Siriju. Teroristi Daesha su počeli da gube svoje pozicije nakon što je Rusija započela vojnu operaciju u Siriji, izjavio je stalni predstavnik Rusije pri Ujedinjenim nacijama Vitalij Čurkin. Istovremeno Čurkin je kategorički demantovao navode pojedinih zapadnih činovnika da u vazdušnim napadima ruske avijacije stradaju civili. Republikanski kandidat za predsjednika Sjedinjenih Američkih Država Donald Trump smatra da je nekorektno kriviti ruskog predsjednika Vladimira Putina za smrt bivšeg oficira Ruske federalne službe bezbjednosti Aleksandra Litvinjenka. Britanski sud je prošle nedjelje okrivio Rusiju za smrt Litvinjenka i kao glavni odgovor naveo je šefa Savjeta bezbjednosti Rusije Nikolaja Patruševa i ruskog predsjednika Vladimira Putina. Moskva nije prihvatila odluku britanskog suda, nazvaši je politički motivisanom, a Rusko ministarstvo inostranih poslova ocijenilo je da takvi potezi bacaju sjenku na međunarodne odnose Rusije i Velike Britanije.
Košarkaška reprezentacija Srbije na kvalifikacionom turniru u Beogradu za odlazak na Olimpijske igre u Riju igraće u grupi A protiv selekcije Angole i Portorika odlučeno je žrebom u Ženevi. Vrijeme u Crnoj Gori pretežno sunčano uz umjeren razvoj oblačnosti. Vjetar uglavnom slab i promjenjiv. Na sjeveru mjestimično umjeren do pojačan, južni i jugozapadni. Najviša dnevna temperatura do 16 stepeni. Uvaženi gledaoci, bile su to vijesti Srpske televizije. Hvala vam na pažnji.